Visoki zvaničnik Ruskog ministarstva spoljnih poslova Aleksej Poliščuk izjavio je danas da bi potencijalni ulazak Ukrajine u NATO u trenutnim uslovima stavio tačku na mogućnosti političkog i diplomatskog rešavanja sukoba u Ukrajini i da bi se tim potezom alijansa direktno umešala u neprijateljstvo protiv Rusije. Stalno upozoravamo na opasnost od ulaska Ukrajine u NATO, naglasio je Poliščuk, prenos serija novosti. Na pitanje da prokomentariše izjavu mađarskog ministra spoljnih poslova Petera Sijarta da bi prijem Ukrajine u NATO u sadašnjim okolnostima značio početak Trećeg svjetskog rata, Poliščuk je naglasio da bi to dovelo do nekontrolisane eskalacije, što je, kako je ukazao, odgovornost koja bi u potpunosti pala na zapadne kustose kijevskog režima. Nadam se da rukovodstvo tog bloka ima razumne političare koji su svesni razornih posljedica kakve bi sam poziv Ukrajine u NATO mogao da ima, zaključio je ruski diplomata. Inače, ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski je kao prvu tačku svog plana pobjede sa kojim je upoznao zapadne lidere stavio upravo poziv Ukrajini za prijem u NATO i to odmah, kako je rekao, prenose agencije.